Potpisivanjem ugovora o izgradnji druge ćelije deponije u Pirotu između Ministarstva zaštite životne sredine i izvođača radova, nastavljaju se aktivnosti na unapređenju upravljanja otpadom u Pirotu. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić za Našu kuću kaže da je Pirot prethodnih godina mnogo energije i sredstava uložio u sistem upravljanja otpadom koji iziskuje dalje unapređenje. Boljim upravljanjem otpadom sa primarnom i sekundarnom separacijom produžen je vek sadašnjeg dela deponije do 2028. ali se mora razmišljati o tome kako dalje. I zbog toga smo pripremili projektnu dokumentaciju, dugo razgovarali sa ministarstvom, naišli na njihovu veliku podršku i oni su preko Evropske banke za obnovu i razvoj i preko Francuske agencije za razvoj, dakle dve institucije, će finansirati nastavak izgradnje tela deponije, ali pored toga i tretman otpadnih voda, dakle da potpuno prerađujemo procedne vode i da ih vraćamo na deponiju ono što nije dobro, ono što je dobro da slobodno možemo da upuštamo dalje u recipijent, odnosno u potok, u reku, da bude to čista voda i da pravimo kompostanu. I to je ogroman poklon Evropske banke za obnovu i razvoj i Francuske agencije za razvoj regionu Pirot, odnosno okrugu Pirotskom, jer su sve te investicije koje sam sada naveo, proširenje deponije, tretman otpadnih voda, kompostana vredne 17 miliona eura. I to neće biti opterećenje za naš budžet. Nova ćelija deponije omogućiće ekološki prihvatljivo skladištenje i tretman otpada u narednih 25 godina za ceo region. Vrednost radova na izgradnju druge ćelije iznosi 9,5 miliona evra, dok će tretman otpadnih voda koštati dodatnih 1,5 miliona. Osim toga, započete izgradnja kompostane u Pirotu sa kapacitetom od 12.000 tona godišnje, koja će koristiti kombinovani sistem za obradu biorazgradivog otpada i mulje iz postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Ukupna vrednost ovog projekta je 6 miliona evra. Ovaj projekat je samo jedan od strateški važnih projekata za naš grad. Među njima je i povratak vojske, kaže Vasić. Informaciju koju prenosi Politika da je zamjenik načelnika generalštaba Vojske Srbije general potpukovnik Želimir Glišović 17. oktobra obišao renovirani objekat za smeštaj vojnika u Pirotskoj kasarni, potvrđuje i Vasić. Kaže da je ulaganje u kapacitete u kasarni korak napred ka povratku vojske u Pirot. I jeste, to je korak ka povratku vojske u Pirotu, pogotovo ako se, a ja se nadam da hoće, usvoji zakon o obaveznom vojnom roku, Pirotska kasarna će biti aktivirana i već su krenule pripreme, ne danas, ne juče, general Glišović je obišao renovirani objekat, a to znači da su te pripreme počele poodavno i pre nego što se počelo da se priča o obaveznom vojnom roku, jer su naše namere, i ja sam dobio uveravanja i od premijera, i od ministara, pa čak i od predsednika, da će se vojska u određenom formatu vratiti u Pirot, čak i da nije bilo obaveznog roka, a sada tim pre. I zbog toga su počele pripreme u smislu renoviranja objekata, jer sada vojska ima druge standarde, a naravno na tom prostoru ima još mnogo toga da se renovira, u smislu da vide kako teku pripreme za povratak vojske i vojnih obaveznika, odnosno vojnika, ukoliko se usvoji zakon, jer su predviđena nekada, negde od septembra 2025. godine, treba da kasarne prime nove vojnike. Kasarna 3. pešadijski puk u Pirotu je aktivna, ali ne u punom kapacitetu i deo je jedinica centralne logističke baze i 224. centra za elektronska dejstva.